Na takmičenju Brčko Open u disciplinama karate, džiu-džica, semi-kontakt i light kontakt nadmetalo se 520 takmičara iz Švedske, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Na ovom takmičenju članovi ninjitsu kluba Buđinkan ostvarili su odlične rezultate. Ja sam učestvovala u disciplini džiu-džica i tu sam osvojila prvo mesto do 55 kg. Milan Krezović je također osvojio prvo mesto do 77 kg, kao i zlatnu medalju u light kontaktu i srebrnu medalju u semi kontaktu. Ja sam stupio u disciplini džiu-džica gde sam osvojio prvo mesto do 75 kg, semi light kontaktu, semi kontaktu u drugo mesto do 79 i light kontaktu u prvo mesto do 79 i u karate po VSK u pravilima do 84 kg. Utisci su dobri, sezona je počela, očekuje nas dosta turnira ovde u Srbiji i na stranstvu, nadamo se biti finansijski sredstava da se nastupi na svemu. U drugom delu godine očekuje nas svetsko prvenstvo i evropska, spremamo se za to, očekujemo da će biti sve dobro. Lično s moje strane tiče povrede, imam neke koje moram sanirati, vidjet ću kako će to biti i nadam se da će biti u redu sve. Takmičari ninjitsu kluba Buđinkan bili su odlični i na državnom prvenstvu za kadete i seniore održanom u Novom Sadu, na kom su osvojili 4 medalje. Ja sam uzela zlatnu medalju do 55 kg. Velimir Mišić je uzeo bronzanu medalju do 77 kg i Igor Vučićević je uzeo bronzanu medalju do 85 kg u konkurenciji seniora. Dimitrije Starovlah je na takmičenju u Novom Sadu u kategoriji do 73 kg osvojio bronzanu medalju. Ja sam veoma zadovoljen jer ipak je za mene bilo prvo takmičenje i sada ja sam osvojio bronzanu medalju, ali sam izgubio polufinalu sa jednim poenom razlike. Konkurencija je bila veoma jaka, ali opet kažem, ja sam zadovoljen jer meni najiskrenije nije bio cilj medalja, bilo mi je cilj da se opustim, da vidim kako je to prvi put na takmičenju. I najbitnije je bilo da ostavim srce na tatami, što mislim da sam učinio, tako da na to najviše činim srećom. Ja se nadam da ću imati još puno takmičenja na kome ću pokazati još bolje rezultate i naravno još više iskustva i znanja. Članove ninjitsu kluba Buđinkan u narednom periodu očekuju brojni međunarodni turniri u džiu-džici na kojim će se nadmetati u Kostolcu, Budvi, Aleksincu i Novom Sadu.